Prva repriza komedije Večera budala u režiji Aleksandra Baka i izvođenju dramske sekcije Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević iz Stare Pazove donela je bolju uigranost glumaca i ležerniju igru. Predstava je izvedena u okviru naknadne selekcije za susret amaterskih pozorišnih društava Vojvodine. Bila je to druga staropazovačka predstava u naknadnoj selekciji. Dramu Živi bič u režiji Janjičke Balaš 16. aprila izvelo je slovačko pozorište VHV. I prva predstava i ova predstava su dobre predstave, naravno u svom žanru, ali svaka čast, ja sam iznenađen srpskom predstavom, pošto dugo dolazim ovamo i gledam slovačke predstave, srpske nisam imao prilike da vidim, ovo je večeras iznad svih očekivanja i svaka čast Bakovu koji je tu predstavu napravio. Možemo li čuti neku vašu ocenu ovogodišnjoj pozorišnoj produkciji? Šarena. Ima raznih žanrova, ima raznih nivoa, raznih kvaliteta, raznih pristupa pozorištu, raznih shvatanja pozorišta, tako da svega i svačega ima. E sad ova godina će ispasti, selekcija će biti takva kakva je po mom kriterijumu. Trudit ću se da dobre predstave, bez obzira kog su žanra, kog su stila, da prođu i da dođu i bit će 8 predstava i svaku od njih vredi pogledati. Selektor treba da pogleda još jednu predstavu u naknadnoj selekciji i da odabere 8 predstava za susret amaterskih pozorišnih društava Vojvodine koji će se održati u maju u Staroj Pazovi.